Mogućnost rekonstrukcije kabineta premijera Milojka Spajića u prvoj polovini naredne godine prvi je nagovijestio predsjednik parlamenta Andrija Mandić u izjavi za srpske medije. Njegov partijski kolega Jovan Vučurović kaže da se ne radi o pritisku, već o potrebi da vlada bude što jača. Smatram da ne treba previše čekati, već da u što kraćem roku treba da dođe do rekonstrukcije vlade Crne Gore i da ministri iz redova Nove Srpske demokratije i DNP-a da zauzmu svoje mjesta i da počnu da isporučuju rezultate. U pokretu Evropa Sad se ne izjašnjavaju o rokovima za rekonstrukciju vlade, ali podsjećaju. Sporazum je potpisan, taj sporazum postoji, pristup tom sporazumu imala cijela javnost, on je bio objavljen, svi mediji su pisali o tome, tako da samo očekivanja ZBCG i nečega što je potpisano u sporazumu je potpuno i legalno i legitimno. Ukoliko se desi da koalicija za budućnost Crne Gore bude dio vlade, to bi značilo da je ona u potpunosti izgubila evropski karakter, kaže poslanik DPS-a Nikola Rakočević. Ipak sumnja da će koalicioni sporazum većine zaživjeti u praksi. Ja vjerujem da oni nikad neće ući u vladu. Jer ako oni uđu u vladu, to znači da će biti šefovi te vlade kao što su danas šefovi parlamentarne većine. Zbog svega što prati koaliciju za budućnost Crne Gore, koja nije mogla biti dio vlasti od 2020. godine, imaju dodatan motiv da pokažu šta znaju, uvjerava Vučurović. Imamo u vidu koji će to biti ljudi, ali evo da ne iznosimo, da ne baratamo sad imenima, ali sam sigurno da će to biti oni ljudi koji su bili prepoznati kao odgovorni i u politici, kao stručni u politici i da će tako obavljati svoju dužnost na mjestima ministara. Direktorica Centra za građansko obrazovanje Daliborka Uljarević kaže da je više razloga zbog čega se žuri bivšem Demokratskom frontu, od potrebe da budu vidljivi široj javnosti do mogućnosti uticanja na planiranje budžeta. Kaže i da se premijer Spajić ni do sada nije pokazao kao vičan političar, te da će pritisak na njega rasti. Zaočekivati je da i u nastupajućem periodu on bude taj koji će se povlačiti, jer ono što smo do sada vidjeli je da je njemu bilo jedino stalo da postane premijer, pa i po cijenu toga da u toj vladi participiraju oni elementi koji su i njemu nanosili političku štetu, ali koji značajno usporavaju naš put ka Evropskoj uniji. Uticaj koalicije za budućnost Crne Gore bi itekako porastao ulaskom u vladu, dodaje Uljarević. Oni uglavnom idu na uštrb onoga što je dalje gubljenje moći pokreta Evropa Sad, i ukoliko dođe tako do te efektualizacije u nastupajućem periodu, mislim da će vlada biti još neizvjesnija, ali ne treba podcijeniti i spremnost Demokratskog fronta da uloži sve svoje napore da zadrži vlast koju je konačno stekao. Inače, u sporazumu o formiranju vlasti se navodi da rekonstrukcija vlade podrazumijeva da Nova Srpska demokratija i Demokratska narodna partija predlože ministre saobraćaja, prosvjete, turizma, prostornog planiranja i urbanizma, ali i potpredsjednika vlade za infrastrukturu, a glavni kandidat za tu poziciju je lider Demokratske narodne partije Milan Knežević.